U Višem sudu u Beogradu danas je svedočila kuma Zorana Marjanovića optuženog za ubistvo svoje supruge Jelene Marjanović 2. aprila 2016. Vera Vukomanović je ostala pri ranije datom iskazu dok je na pitanje sudije rekla da je na dan ubistva pričala sa Jelenom Marjanović oko 16.42 časova. Na pitanje kakav je odnos bio između Jelene i Zorana Marjanovića, svedok je rekla da je bio super odnos i da se Jelena Marjanović lepo slagali sa ostalim članovima porodice. Ispričala je i da je tog dana nakon njenog razgovora sa ubijenom, otac Zorana Marjanovića, Vladimir Marjanović, otišao do prodavnice i brzo se vratio. Sljedeća je svedočenje započela sestra ubijene, Teodora Krasmanović, koja je navela da je u dobrim odnosima sa optuženim.